Ako je čistoća pola zdravlja, drugu polovicu bi mogla činiti kvalitetna prehrana namirnicama iz ekološkog uzgoja. Po čemu se razlikuje takva proizvodnja te zašto je poželjno da djeca jedu ekološki proizvedene namirnice, otkrićemo u nastavku. Kada kažemo da je namirnica ekološki proizvedena, tada mislimo da prilikom proizvodnje nisu korištene nikakve kemikalije, znači nisu korištena umjetna gnojiva, nisu korišteni pesticidi, herbicidi. Kod proizvodnje takve hrane isto tako nisu korišteni genetski modificirani organizmi, nisu dodavani prilikom proizvodnje nikakvi aditivi. Jednako tako ako se radi o ekološkoj proizvodnji namirnica životinjskog porijekla, nisu korišteni antibiotici, nisu korištena sredstva koja sprečavaju pojavu nekakvih parazita, nisu korišteni hormoni. Ekološki uzgojene namirnice razlikuje se od konvencionalno uzgojenih namirnica po svom nutritivnom sastavu. Znači oni imaju uvijek više vitamina, minerala, proteina, organskih kiselina, bolje zapravo djeluju na ljudski organizam. Jednako tako nije ih potrebno, za razliku od konvencionalnih namirnica, toliko termički obrađivati, nisu gubici prilikom same pripreme takve hrane. Djeluju jednako tako i dobro uz sam okoliš, čuvaju prirodu, čuvaju tlo, tu postoji sinergija između različitih biljnih i životinjskih vrsta. Prednosti znači ekološkog uzgoja su i u čuvanju okoliša i manje energije je potrebno za takvu proizvodnju hrane nego kod konvencionalnog uzgoja i dugoročno znači postižemo jednu optimizaciju i samog proizvoda. Umjetna gnojiva i pesticidi negativno djeluju na same namirnice budući da ulaze u strukturu i biljne i životinjske hrane. Na taj način mijenjaju njezin zapravo i kemijski pa tako i nutritivni sastav. Dolazi do povećanja kiselosti pa i takve namirnice postaju same po sebi podložnije za razvoj mnogih patogenih mikroorganizama. Kontaminacija hrane različitim kemikalijama, pesticidima, herbicidima, umjetnim gnojivima negativno utječe na ljudski organizam. Naime, postoji prilikom većeg unosa različitih kemikalija u sastavu tijela bioakumulacija, znači toksini se nakupljaju u masnom tkivu, jetri i ostalim tkivima u ljudskom tijelu i negativno djeluju na naše ukupno zdravlje, tako da je primijećeno da konzumacija takvih namirnica povećava pojavu određenih karcinoma, veći sadržaj određenih teških metala u sastavu tijela. Jednako tako dolazi do poremećaja u hormonalnom sustavu, negativnog djelovanja na endokrini sustav, reproduktivni sustav gdje znači dolazi do smanjenja plodnosti, smanjenja nekakvih kognitivnih sposobnosti kod ljudi koji zapravo povećanu količinu toksina kroz hranu unose u organizam. Djeca su posebno osjetljiva skupina zbog toga što kod novorođenčadi i malene djece nije u potpunosti razvijen njihov imunološki sustav, tako da malena djeca mogu pokazivati veću pojavnost alergijskih reakcija, intolerancija prema takvoj vrsti hrane. Jednako tako kod malene djece teže će se eliminirati iz tijela svi uneseni toksini. Mala djeca mogu pokazivati od probavnih smetnji do različitih promjena u ponašanju, mogu pokazati i pad imuniteta, zastoj u rastu i razvoju. Da li kupujemo namirnice iz eko uzgoja možemo znati prema njihovom označavanju i deklariranju na samom tržištu. Postoji oznaka i logotip koji propisuje Europska unija u obliku jednog listića koji će se naći na svim proizvodima koji su eko, bio, odnosno organski. Jednako tako u Republici Hrvatskoj svaka namirnica koja je iz eko uzgoja mora imati svoj znači kod i referentni broj prema kojem ćemo znati da se zaista radi o ekološkom uzgoju, a ne samo da je netko naveo da je ona prirodnog porijekla.